Drugu kategoriju iz oblasti narodne muzike sačinjavaju takmičari pioniri od 10 do 13 godina.
Evo i nagrada u drugoj takmičarskoj kategoriji u kojoj su nastupali pioniri od 10 do 13 godina. Darodavci prve nagrade u ovoj kategoriji su braća Lukić iz Beograda, vlasnici privatne radionice za izradu muzičkih instrumenata, koji će Nenadu Ivanoviću iz Beograda darovati jednu dečiju harmoniku. Molim darodavca, izvolite, i nagrađenog, izvolite.